Disciplinska komisija oslobađanjem krivice ambasadora BiH u Hagu Mirsade Čolaković otvorila je Pandorinu kutiju, poručio je to danas ministar spoljnih poslova BiH. Igor Crnadak kaže da su Bošnjaci i Hrvati u komisiji donijeli takvu odluku i da je došlo do preglasavanja. To je poručio poraz BiH, njene diplomatije, ali i pokazatelj da državu ruše oni koji o njoj najviše pričaju. Svaki ambasador, a ministar pogotovo, od sada ima pravo da sam donosi odluku da li će neki dopis, neko pismo proslijediti ili neće. I kako god odluči, neće snositi sankcije. I oni koji su doveli do ovoga, neka se dobro zamisle šta su radili. Zamislite sada situaciju da se ovo počne dešavati redovno. Da napiše, ne znam, jedan ministar, jedan član predsjedništva, ozbiljne neke stvari u drugu državu, a tamo ambasador stavi to u džep i neće da proslijedi dalje. Dakle, ušli smo u jednu vrlo tešku fazu. Teška faza je i što se tiče evropskog puta. Igor Crnadak kaže da se BiH i na tom putu nalazi u kritičnoj situaciji. Poziva sve one koji odlučuju o evropskom putu da sjednu za isti sto i presjeku politički čvor kako bi se dali odgovori na preostala pitanja iz upitnika. To skoro 80%. Građana podržava evropski put i naša je obaveza da iz ovog ćorsokaka izađemo. Ja smatram da sujete, dnevnu politiku i međusobna optuživanja moramo podhitno ostaviti po strani i mora se što prije napraviti konkretan i jasan iskorak. Ja mislim da je sada vrijeme, konačno, da se održi prva zajednička sjednica Savjeta ministara Vlade Republike Srpske, Vlade Federacije uz prisustvo kantonalnih premijera i gradonačelnika Brčkog distrikta. Najviši zvaničnici iz Republike Srpske nemaju ništa protiv zajedničke sjednice. Ipak nije moglo proći bez priče o izdajništvu. Možemo da držimo i možda bi to bilo dobra ideja, ja ne bježim od toga, ali mislim da su se oni svi skupa nešto preigrali i možda bi bilo vrijeme da se na neki način pokuša nešto raditi zajedno. Nama to ne smeta i da smo posebni. Mislim da su njihove akcije koje su pokazali najviše njima štetili njihovoj političkoj snazi. Narod je prepoznao da njihova politika na nivou Bosne i Hercegovine bila izdajnička i u tom pogledu koliko je to ponuda da se pokuša vratiti u neutralnost, ja to prihvatam uvijek. Ja ne bježim od toga, ni SNSD, ni ja kao predsjednik partije. Mnogi se slažu da dnevna politika i međusobna optuživanja neće dovesti do konkretnog pomaka. Sve dok se to ne ostavi po strani, priča o evropskom putu će biti samo priča.